Dobroveče. Novo usporavanje vještaka za masakr na Tuzlanskoj kapiji. Tvrde, Tuzla nije granatirana sa srpskih položaja. A to se radi vrlo vjerovatno kako bi se pokušalo utjecati na poništenje presude Novaku Đukiću za topovsko granatiranje Tuzle. Istom Đukiću koji je pobjegao u Beograd. Pitali smo Berku Zečevića čije se vještačenje isforsirano dovodi u pitanje o čemu se radi. Masakr na Tuzlanskoj kapiji 25. maja 1995. godine, kada je ubijena 71 osoba, 240 ranjeno, nije izazvan eksplozijom projektila ispaljenog iz topa sa srpskih položaja. Novi je zaključak balističkih sudskih vještaka, čime se pokušava utjecati na poništavanje pravosnažne presude generalu Novaku Đukiću na 20 godina zbog naređenja artiljerijskom vodu da iz topova granatira Tuzlu, a koje se zasniva na vještačenju Berka Zečevića, za koje se tvrdi da je navodno puno manjkavosti i nelogičnosti. Komentar sa ovo šta ko kaže o meni kao ličnosti i o meni kao stručnjaku. Moje vještačenje je prihvatio sud Bosne i Hercegovine, to je naša najveća instanca. Ja i dalje čvrsto stojim na stanovištu da ono sve što sam napisao u svojoj ekspertizi je očigledna istina i koju je veoma lako provjeriti. Ona se zasniva na eksperimentalnim istraživanjima ljudi koji se bavili smrtnostnim efektima artiljerijskih projektila. Zasnovano je na spoljnoj balistici i u skladu sa tim na registrovanim činjenicama koje su nastale posle eksplozije projektila na trgu u Tuzli. Ono što bi ja rekao i što je veoma važno za javnost u Bosni i Hercegovini reći je sljedeći. Na sudu Bosni i Hercegovini sam bio ja kao, da kažem, ekspert tužiteljstva i bio je ekspert iz Vojno-tehničkog instituta iz Beograda kao predstavnik odbrane. Moje svjedočenje je prihvaćeno od strane suda, pošto se moje svjedočenje i moja analiza nije svidjela odgovarajućim strukturama u Srbiji. Oni su prije godinu i pol dana, znači u septembru 2014. godine, organizovali eksperimentalna ispitivanja na tehničkom poligonu Nikinci, gdje su izvršili detoniranje projektila 130 mm, uvjetima koji su generalno bili slični po vanjskoj konfiguraciji uvjetima u Tuzli. Tada dvojica eksperata iz Srbije koji su radili u Vojno-tehničkom institutu i tehničkom opitnom centru su odmah rekli da moja analize nisu vjerodostojne. Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine je podnijelo zahtjev da Đukić 20-godišnju kaznu služi u Srbiji, gdje je već 2 godine nakon bijega iz Banja Luke i to navodno na liječenju. Zahtjev tek treba doći do Višeg suda u Beogradu koji donosi finalnu odluku. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović, čovjek kojega niko nije nadmašio u broju pozivanja na Ustav Bosne i Hercegovine, upravo Ustavom pomrsio račune u federalnoj vladi. Sa Bošnjakom manje, vlada je neustavno i kontinuirano radila i donosila odluke. Pa je naša reporterka i pitala, potpredsjedniče, zašto mrsite račune federalnoj vladi? Moje prvo pitanje je zbog čega mrsite račune vladi federacije? Što znači zahtjev koji ste uputili i zbog čega ste to učinili? Da, može se reći i da mrsim račune. Ukoliko neko radi protuustavno i protuzakonito, onda ću definitivno da nastavim da mrsim račune vladajućoj koaliciji. Zapravo ja bih to formulisao drugačije. Pokrenuo sam zahtjev za ocjenu ustavnosti nacionalnog sastava vladi. Što znači zahtjev koji ste podnijeli? Pa tim zahtjevom se zapravo preispituje ustavom definisani nacionalni sastav i ako Ustavni sud donese odluku da je vlada bila u neodgovarajućem nacionalnom sastavu, to znači da je sastav protuustavan. U protuustavnom sastavu, ako donosite neke odluke, uredbe ili vršite imenovanja u javnom sektoru, onda su to protuustavne odluke i protuustavna imenovanja. Što ukoliko zahtjev potvrdi vaše sumnje? Dakle, koje su kazne i ko može snositi odgovornost? Na koji način? U svakom slučaju odgovornost je na vladi federacije
koja je bila svjesna da u tom periodu nije bila popunjena, da je nedostajao jedan ministar iz reda bošnjačkog naroda. I onda se postavlja pitanje cijeloj vladajućoj koaliciji zašto su dozvolili da imamo tako jedan dug period, više od 4 mjeseca, u kome vlada radi protuustavno. A da napomenem gledaoce, u tom periodu je preko 90% imenovanja u javnim preduzećima obavljeno. Znači, obavljena su imenovanja u momentu kada je vlada najvjerovatnije, evo neka Ustavni sud da konačan odgovor, ali najvjerovatnije bila neustavna. Ćamil Duraković za neke nije dovoljno Bošnjak da bi bio načelnik Srebrenice. Durakovića smo i pitali, ko to na Srebrenici sakuplja haram poene? Gospodine Duraković, zbog čega i ko opstruira vašu kandidaturu za načelnika Srebrenice? Pa vidite, neko moje mišljenje je da prije svega je neko na lokalnom nivou prvenstveno uzurpirao te mehanizme stranačke, jel, u ovom slučaju najveće probosanske stranke, odnosno stranke demokratske akcije, te su par pojedinaca na lokalnom nivou, očito iz nekih ličnih razloga, zloupotrijebili i lokalnu, a i evo stranku demokratske akcije generalno. I prošlih izbora 2012. godine ovome se očitovala centrala stranke demokratske akcije, jer je Srebrenica ne tako lokalan problem kao što to neko misli. Mislim da je Srebrenica obraz svih nivoa, posebno države, pa i međunarodne zajednice jednim dijelom, očito da za Srebrenicu treba poseban nekakav, da kažem, odnos po pitanju ko može taj grad voditi, a najmanje oni koji idu u tom nekom secesionističkom smislu tipa Bošnjak, Srbin i tako dalje. Tamo postoji jedan drugačiji senzibilitet. Oglasio se i SDP. Evo, to je ta priča o kojoj sam ja govorio. Dakle, mislim, privatizirati Srebrenicu ili na neki način imati određeni ekskluzivitet nad Srebrenicom, to ne može niko. Pa nijedna stranka, i ja sam zaista i znao da će doći do ovakve reakcije, i uvjeren sam da ako ovako nastavimo, da će doći do reakcije i drugih, i onda napravimo jednu konfuziju koja će prije svega zbuniti i građane koji su možda imali namjeru da učine nešto na lokalnim izborima, da izađu i glasaju, zbunit ćemo i dovoljno da će vjerovatno biti razočarani. Zato pozivam na ozbiljnost. Srebrenica nije stvar jednog ili dva čovjeka, to je stvar svih nas zajedno, i mislim da, evo, i danas sam u Sarajevu ovdje upravo da razgovaram na tu temu sa ozbiljnim predstavnicima i politika i institucija koje važe za relevantne u ovoj zemlji. Ja ću se tako i ponašati. Nemam namjeru da se prepucavam na neki način, niti da se dopisujem sa nekim lokalnim, preambicioznim, da kažem, pojedincima koji imaju loše namjere. Rekli ste da neko na Srebrenici na ovoj situaciji skuplja haram poene. Šta to znači i zašto vi u očima nekih niste dovoljno Bošnjak da biste bili načelnik Srebrenice? Zašto odjednom ne može Ćamil Duraković? Ja sam postavio to pitanje i najhitriji odgovor u svemu tome upravo od ove osobe je bio da ja nisam dovoljno Bošnjak, koliko sam ja mogao da skontam. Kaže, samo neko ako se zove Ćamil ne znači da je jedini Bošnjak, posebno Bošnjak koji nije klanjao dženazu 11. jula. Dakle, to je mene dotaklo kao čovjeka. Morao sam grafički dokazati, slikovno, da sam ja u stvari bio dole 11. jula i kao domaćin i neko ko je trebao da bude i sa Billom Clintonom i sa nekim, kako je to protokol propisao, i opet stigao obaviti ono što je nama sveto svima. I nema potrebe se otimati oko toga ko je veći Bošnjak, ko je manji. To je default. Mi smo po rođenju Bošnjaci. Ne postoji ta vaga koja kaže ovaj je veći, ovaj je manji, niti neko ima ekskluzivno pravo da zastupa, evo da kažem, bošnjaštvo ili bilo šta drugo. Marina Pendeš oslobođena optužbi. Sud tvrdi da nije zažmirila niti potpomogla krađu skoro 20.000 konvertibilnih maraka kroz nesavjestan rad u službi. Tužilaštvo negoduje i sprema žalbu. Marina Pendeš oslobođena optužbi za nesavjestan rad u službi u procesu koji se vodio od oktobra 2015. na sudu Bosne i Hercegovine. Sudije smatraju ovakve optužbe prevaziđenim. U ime Bosne i Hercegovine sud donosi presudu. Optužena Marina Pendeš sa ličnim podacima kao u spisu na osnovu člana 284 stav 1 tačka C Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine oslobađa se od optužbe, da je na način opisan u optužnici tužilaštva Bosne i Hercegovine broj KTK 8597 od 18.8.2015. godine počinila krivično djelo nesavjesnog rada u službi iz člana 224 stav 2 u vezi sa stavom 1 i krivično djelo krivotvorenja službene isprave iz člana 226 stav 1 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 53 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine.
Prema tvrdnjama tužilaštva, Pendeš je kao zamjenica ministra odbrane Bosne i Hercegovine svom savjetniku Ivi Mirjoviću dozvolila isplatu plata i naknada iako on nije ni dolazio na posao dok su se uredno vodile evidencije o Jovićevim radnim satima. Ivo Mirjović vještaju za stranačke kolege, prelazi sa mandata u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH i redovno prima naknadu bijelog hljeba od skoro 5.000 maraka i nakon toga obnaša dvije savjetničke funkcije, a za samo jednu od tih se sumnja da je nezakonito isplaćeno skoro 20.000 maraka. Tužilaštvo nezadovoljno oslobađajućom presudom u predmetu protiv Marine Pendeš, te će u zakonskom roku uložiti i žalbu na presudu. Skoro 23 miliona maraka teška optužba u slučaju Bosnalijek od danas počelo poprimati nove obrise. Svi do jednog tvrde, nismo krivi. Eto nama para. Iako su Zvizića prozvali da se iz Londona vratio bez para za ulaganje u Bosnu i Hercegovinu, ipak nije tako, potvrdio Šarović, koji je i tako u službi boljitka, a najmanje politike, sa učinkom od 100%. Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, nakon povratka s investicijske konferencije o Zapadnom Balkanu Evropske banke za obnovu i razvoj, ima dobre vijesti. Četvorogodišnji plan finansiranja. U razgovorima sa direktorom i drugim predstavnicima IBRD-a u stvari predložili jedan novi pristup, predložili jedan novi okvir, jedan novi odnos između IBRD-a i Bosne i Hercegovine, a on je više vezan ne samo za projektne aktivnosti ili finansiranje pojedinačnih projekata, nego na kreiranje jednog četverogodišnjeg okvira finansiranja, prije svega koridora 5C, u iznosu od 300 miliona eura. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović, jedan od onih kojima je rad, a ne politika na prvom mjestu, kaže da smo popravili status u okviru Evropske banke za obnovu i razvoj. To je bilo vidljivo i na ovom samitu i kao potvrda toga je, rekao bih, vrlo ozbiljna kandidatura Bosne i Hercegovine, kao što je rekao predsjedavajući, za jedan veliki događaj koji bi bio od 2019. godine. Zbog Dodikove ignorantnosti i nekomuniciranja entitetskih vlada, izgubljeno je najmanje 100 miliona eura u posljednjih 5 godina IPA fondova za poljoprivredu. Kako je i najavljeno, SIPA suspendovala nekoliko svojih ljudi protiv kojih je podnesena anonimna krivična prijava. SIPA suspenduje SIPU, a onoga od koga se sve zakuhalo nigdje. Juče smo objavili spisak i još juče rekli. Mahom su to ljudi koji su promaknuće dobili od Gorana Zupca, bivšeg direktora. Novost je da ih je Svefa Hrudin Radončić nagradio zlatnim i srebrnim policijskim značkama. Ma nema šta, sve po zasluzi. Baš kao što je i najavljeno, SIPA suspendovala 11 službenika. Kristina Jozić potvrdila da je SIPA zaprimila anonimnu prijavu protiv njenih službenika, koja je dostavljena tužilaštvu Bosne i Hercegovine na upoznavanje i dalje postupanje, nakon čega je SIPA od tužilaštva zaprimila naredbu o provođenju istrage protiv više uposlenika SIPE. Istraga se odnosi na ispitivanje eventualne nezakonitosti prilikom unapređenja policijskih službenika u viši čin. S tim u vezi, u skladu sa odredbama Zakona o policijskim službenicima Bosne i Hercegovine, 11 policijskih službenika SIPE od sutra bit će suspendirano do okončanja krivičnog postupka ili krivične istrage. Imena još nepoznata, kao i koja je sudbina bivšeg direktora SIPE Gorana Zupca, koji je promakao većinu službenika kojima se krivična djela stavljaju na teret. Interpol je na zahtjev Bosne i Hercegovine raspisao 6 crvenih potjernica za BH državljanima zbog terorizma i ilegalnog priključivanja stranim paravojnim i parapolicijskim formacijama.
a danas su u Rosuljama napadnuti policajci iz automatske puške. Iz tuzlanskog MUP-a nam kažu kako se sve dovodi u vezu sa slučajem jednog od povratnika. Jutro su 10.30, policijski službenici odjeljenja Komiške policijske uprave Lukavac su u Rosuljama u općini Lukavac su vršili uviđaj krivičnog djela razbojstva koje je počinjeno sinoć na 87-godišnjim povratnikom. U tom prilikom 4 nepoznata lica su iz automatskog oružja otvorila vatru na policajce, nakon čega su se putnički motorni vozilo udaljili u pravcu Petrova prema Ozrenu. Obavješteni su službenici policije javne bezbjednosti Doboj i oni zajedno sa službenicima policije uprave policije Muka TK tragaju za počiniocima. Nadamo se da ćemo do kraja dana imati više informacija o ovom događaju. Toliko u 8.08. Mi se vidimo u 10, a do tada pogledajte Luc Bunje Normalan i Pablo Escobar. Nakon 10 u 10 ne propustite novo izdanje adrenalinske emisije Face Fear Factory. Ugodan ostatak večeri.